Palestinski zatvorenik prekinuo je 113-dnevni štrajk glađu nakon što je Izrael pristao da ne produži njegovo zatočenje bez suđenja iza februara, saopćili su palestinski zvaničnici. Majka Migdada El-Kavasmija izrazila je zabrinutost za njegov život u ovoj sedmici nakon što mu se stanje pogoršalo. Zvaničnici su saopćili da je on odbijao da prihvati hranu tokom protesta i da je pio samo vodu sa solju i da su mu izraelski doktori davali vitamine i lijekove. Kavasmijeva tjelesna težina skoro se prepolovila od jula, tvrdi njegova porodica. Drugi palestinski zvaničnik iz Udruženja palestinskih zatvorenika izjavio je da će se februarsko oslobađanje podudarati sa krajem perioda Kavasmijevog takozvanog administrativnog zatvaranja koje se ne može obnoviti. Glasnogovornica izraelske zatvorske službe potvrdila je da je Kavasmi prekinuo štrajk glađu, ali nije imala dodatnih informacija. Još petorica Palestinaca uhapšenih bez suđenja također su u štrajku glađu, saopćili su palestinski zvaničnici. Izrael može držati u zatočeništvu Palestince koje smatra osumnjičenima, obično u postupcima zbog kršenja sigurnosti, do 60 dana bez podizanja optužnice i produžiti taj period uz sudsko odobrenje.